početkom sezone grijanja svake se godine poveća broj šumskih krađa. Izuzetak nije ni ova zima. Na lokaciji Donje Dubrave u blizini lovačkog društva Toplice u proteklih deset dana nelegalno je posjećeno više od stotinu stabala. U razgovoru s vlasnicima ovog dijela šume saznali smo da slična krađa ovdje ranije nije zabilježena. Prizor koji su ugledali nakon nelegalne sječe opisuju kao stravičan. Čuvali smo ovoj djedovina, očevina, 30 godina mi nismo došli ovdje osjekli ni jednog grabića. Sve godinama sam kupao u ocu materi drva, godinama čuvali, čuvali, i mislim mi ne, nemamo više šta da čuvamo. Znači isje koji se što je se mogu, isje što je dobro. Kako bi pronašli krivce, vlasnici ovog posjeda poduzeli su sve mjere. Kažu, prirodni resursi se moraju čuvati, a odgovorni moraju odgovarati. Ističu da se malo radi na suzbijanju šumskih krađa. Od nadležnih traže poduzimanje strožijih mjera. I prijavljivali smo nadležnim organima opštine Živince, izašli su nam u susret, ali koji svake godine ne nadamo mi se tu nešto puno nekom boljitku, ali evo, apelujemo na sve, znači, na sve moguće, na sva moguća vrata, na sva moguća zvona, da nam pomognu da zaštitimo ovo što se radi, jer ako ovo ne zaustavimo, ekologiju ćemo uništiti za naredna dva mjeseca. Tu imam deset uluma šume i evo situacija, vidite kakva je, Sjeće se, znači, niko ništa ne preduzima. Evo, natražne službe su jučer izašle na teren. Šta su vam rekli? Imali nade da se riješi ovaj problem? Pa, po njihovim riječima nema nade. Broj šumskih rađana području Tuzlanskog kantona povećan je u odnosu na 2015. godinu. Prošle godine zabilježeno ih je oko 120. Ovi 120 krivičnih djela protiv 100 lica je podnesen izveštaj na Nadrovom kantalnom tužilaštvu. U 2015. godini taj broj je bio 81. Ono što zabrinjava je broj povratnika izvršenja ovih krivičnih djela u 2016. godini je 36, dok je u 2015. Je bilo 26. Najveća kazna zatvora za šumokradice je pet godina. Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona će u saradnji sa inspekcijskim službama u ovoj godini pojačati preventivne i represivne mjere.